Dobar dan, nisam znao da će to biti prvo pitanje. Krenemo od najaktualni. Evo da vas da. pitam da onda ne bude prvo, da bude drugo, kako ste? E, ajde sad da kažem šta se desi. Zove me organizator i već ne znam šta vaša emisije. Kaže, stiže tu 12. Kažem, kasnim. Zbog čega? Kažem, kasnim i voz. I kažem, neko mora da plati to. Dođite vi u 12, mi ćemo da refundiramo <laughs> vašu kartu za voz. Pa vidite, u Skupštini imajući u vidu da i PUPS podržava vlast, odnosno čini većinu kao i moja partija Jedinstvena Srbija i kada je imao 20 minuta gospodin Krko, Krko, Krkobabić eh, nisam očekivao da će to reći rekao je da 25, da se zalaže, 25 grama može svako da ima lake drugi u džepu, i da se ne kazne ti ljudi i tako dalje. Ja nisam mogo da čutim prosto sedi do mene, a drugo ispašće da i mi koji podržavamo vlast smo za to. E, očigledno da ta droga valja trebala se koristi za penzionere, za socijalno ugrožene slučajeve po 25 grama ovaj, ne znam čemu ovaj, i zbog čega taj predlog ali ja ne želim da govorimo o predlogu gospodine Kobabića, e, pitao sam i Batu Gašića i ministarku zdravlja, jer to stvarno da se dogodi u Srbiji koji su bili prisutni tamo, rekli da ne. I oni koji su gledali tog dana Skupštine, oni koji nisu gledali, čak svi mediji i nacionalni štampani ovaj, i sve televizije su objavile tu polemiku, da je tako nazovem, Ja ne mogu da ćutim na takve stvari, I, kad, i takav sam čovjek kad nešto smatram da nije dobro za građane Srbije, ja reagujem i na kulturan način sam reagovao i rekao sam, imajući vidok sam pričao, gledao sam njegovu facu da je on u tom trenutku nešto ko bio nezadovoljno da se uvede ovaj, detektor za drogu ili neki pas nešto da... Se, svako ko uđe u parlament e, pogleda da li ima e, taj prašak u džepu ili već u obliku duvana, ne pa znam. Pa ja kuk. mislite da bi se nešto našlo ako biste uveli... Pa tijel. ja ne verem da poslanici <gled> koristili da neko od poslanika... Ali ako to predloži neko ko čini vlast, e, onda čovjek ne može da garantuje. E, mada sam vidio da svi poslanici su e, se čudili na takav predlog jer ta partija se bavi penzionerima i e, selom. Milan Krakobavić je zadužen za selo i ne vidim e, zbog čega je taj predlog e, uopšte dati i zbog čega je to bio... E, čak sam mi pitao premijerku da li to nije... E, da li neće biti deo, deo ekspozea. Da odmah vam kažem da neću da glasam. Jako tamo Dačić ministar, da nisam zaklasan za tu vladu. Vi ste očigledno isključivi po tom pitanju, pitanju korišćenja naravno droga i to je apsolutno s pravom i u redu, ali ako govorimo o korišćenju marihuane u medicinske svrhe, kako je vaš stav po tom pitanju? Ja nisam sručnjak da o tome govorim, još uvijek nije legalizovano ni za medicinske svrhe oni nazivaju to kanabis ili već ne znam kako neko ulje, Oj, ako to neko koristi zbog bolesti i njemu pomaže da mu smanji bol ili već ne znam šta, ja ne želim mu to da, da se mešam, ali e, ako ide u medicinske svrhe, onda treba da kažemo koje to vrsta droge ide u medicinske svrhe i ko ima pravo, da li ti treba lekarsko uverenje ako te sretne policija, da kaže ovo imam uverenje, ja koristim zato što bolujem od te i te bolesti i već ne znam šta. Pa niste onda ne. isključivo protiv, je li tako? Ne, ne, isključivo sam protiv, ali e, ako to neko ko ima bolove, ja znam jednog čovjeka ko ima bolove, e, ima rak kostiju i on kaže da njemu to pomaže, Ja nisam komentarisao ni da je to dobro, ni da je loše. Jednostavno, ja sam protiv legalizacije bilo koju vrstu droge. Droga je droga. A za medicinske svrhe ima stručnja kako bi ko će to da proceni, da kažu evo, mi se slažemo da ta vrsta droge bude... Ovaj, deo terapije i već ne znam kako znači da... Znači da, da ako bi neko od stručnih ljudi i stručne javnosti to predložio kao dobro rešenje za ljude koji imaju neke zdravstvene probleme, vi biste to potražali? Da, ali to ne možete uporediti sa predlogom gospodina Kakovovića koji je preko 25 grama u džepu. Znači trebalo dobro. bi drugačije da se formuliše, je li tako? Znači, još jednom, da ne bude da mi vi izlačite sada iz usta nešto drugo što ja ne mislim, ja sam protiv legalizacije droge. Dobro, to ste jasno i glasno rekli. Da. Da pređemo na i neke druge aktualne teme i priče, a posebno je važna ova, tiče se Kosova i Metohije i preregistracije odluke prišnjskog premijera Albina Kurtija, ali i najnovije situacije oko dronova. Vojska Srbije juče oborila jedan dron. Kako vi to komentarišete? Pa to nije prvi put. Dron se pojavio na stadionu kada je igrala Albanija i Srbija isto sa namerom da e, izazovu Srbe i gledoce te utakmice, da dođe do incidenta. Na našu sreću nije došlo do većeg incidenta na, na samom stadionu, ali je ovaj dron koji je oborila vojska Srbije. Očigledno ovaj Kurti gleda, ima neki kanal Severne Koreje, pa ovaj predsjednik Severne Koreje stano nešto diže u vazduh neke rakete, pa ili nešto da, da preti ovaj dronom, nije se oglasila ni Evropa, ni oni koji odlučuju sudbini građana Srbije da osude i da se bave istragom ko je pustio taj dron, šta je namera i ovaj, tako dalje. Da mislite da je Srbija pušla, pustila dron u, u Južnu Mitrovicu, u Južni deo Mitrovice, šta bi se desilo Ovaj, kakav bi napad bio mi bi bili tačka na, na svim međunarodnim skupovima i, i bi, osud, ne da bi osudili Srbiju, nego bi bili kašeni za to. E, očigledno da kosovski albanci imaju podršku nekoliko država. Najveća podrška je Velike Britanije, Amerike, mogu da kažem slobodno i Nemačke i Francuske, a da e, nisu sve zemlje priznale nezavisnost Kosova i Metohije i da Evropska unija bez konsenzusa tih svih zemalja ne može da primi Kosovo i Metohiju e, u, da budu člana Evropske unije. Evo sada stalno upućuju neke zahteve. Te ne znam, hoće da postanu član Interpola i tako dalje, ali naša država ne sedi iz krštenih ruku. E, skoro 20 i nešto država je povuklo priznanje o nezavisnosti Kosova i Metohije jer ja sam siguran da 90% tih država nisu ni znali pravo stanje, šta se sve Srbiji dešavalo, trebalo vreme da prođe, da se upoznaju i kad su saznali, to je dosta država koje je povuklo i da više oni nemaju većinu ni u, na, ni u jednoj međunarodnoj instituciji bilo koji zakter da, da podnesu. Evo, sad su podneli zakter da postanu član Saveta Evrope, ako se ne varam, ovaj, neće čak biti ni na dnevnom redu. A kad ne bude na dnevnom redu, onda nema rasprava o tome. A šta mislite, evo sad, kad smo već pokrenuli tu temu, Srbija zaista trpi ogroman pritisak proteklih meseci i nekako čini se da se sve pojačava i pojačava. Šta mislite, da li ćemo moći da izdržimo taj pritisak koji nam se nekako nameće od strane evropskih institucija ili ćemo u jednom trenutku zaista morati da počnemo da donosimo neke trenutno vrlo, ne, ne trenutno nego inače nepopularne odluke poput priznanja... Uh, pa to nije ništa novo. Pa ja sam se borio za e, evropsku vladu 2008. godine, pro-evropsku vladu. Ne odustajem ni sada od tog cilja, ali ne po svaku cenu. I da stalno se nešto spočitava Srbiji, da se izmišlja i stalno neki novi zaktevi. Srbija više nije ono što je bila nekada. Srbija sada je mnogo jača ekonomski. U vojnom smislu također, mnogo više aviona nego što je imala pre deset godina. Kada je u pitanju oruđe, ovaj, također, dosta oruđa novog je kupljeno i mi proizvodimo u Srbiji i nije to baš lako sada ovaj, neko da preti Srbiji. A sigura sam da do rata neće doći jer politiku koju vodi predsjednik Aleksandar Vučić on to često govori da ne želi ničeg sina da vodi u rat i daleko bilo da se vrati u Kočeku i tako dalje i da se vodi neka miroljubljiva politika neću reći na štetu Srbije i srpskog naroda. Mene su pitali novinari da li sam ja za Evropsku Srbiju Rusku u Srbiji, već ne znam kako. Ne, ja sam za Srbiju građana Srbije. I moja partija je jedinstvena Srbija i mi hoćemo da e, naši građani žive od svog rada, da svako e, radi ko želi, imamo veliki broj investitora. Da je to tako, da je Srbija loša, pa zar bi toliko nemačkih e, fabrika otvoreno u, bilo u Srbiji, 70 i nešto e, hiljada rade samo u nemačkoj, nemačkim fabrikama, građani Srbije, pa koliko italijanskih fabrika, e, austrijskih i tako dalje, znači da oni imaju poverenje. Kad neko ima poverenje u Srbiju, kad je u pitanju kapital, kapital se ne meri e, koliko koga voli i da li imaš prijatelju u nekoj državi, nego sigurnost uloženih para, da li su te pare sigurne, da li e, ovaj, Ta država ima veliku inflaciju, devalvaciju i mi smo kuća na putu na Balkanu, u celom svetu i zato možda i smetamo pojedinim državama, ali mnogo prijatelja imamo i sada se otvoreno razgovara o svim pitanjima. Zamislite vi, kada Edi Rama, čovek koji je toliko radio protiv Srbije, prihvatio da se otvori, napravi otvoreni Balkan, i da Albanija bude deo otvorenog Balkana. On, on neće nikada da povuče priznanje o nezavisnosti Kosova i Metohije, ali i on je uvideo da bez ekonomske saradnje nema uh, života građana ni uh, Albanije, ni drugih država. I, uh, oni, svi oni koji su napadali Vučića zbog Srbije, oni gube polako biračko telo u svojim državama. Evo, izgubio je Bakir Izebegović izbore, izgubio je Milo Đukanović izbore, izgubiće će Plenković i Milanović. To znači da njihovi građani ne podržavaju napad na bratsku Srbiju. Mnogo mešovitih brakova ima srpsko-hrvatskih, bošnjačkih, crnogorskih, srpskih i tako dalje. I sada ti sve vreme nam šalješ poruku, odnosno oni, kako smo mi loši, zato što ekonomski Srbija brže napreduje od ovih država i zbog toga se e, Srbija napada, a Hrvatska je mesna zajednica u Evropskoj uniji i Hrvatska služi Evropskoj uniji da indirektno šalje ono što ne može Evropska unija da nam pošalje kao poruku ili kao zaktev, jer Evropska unija je e, i lektor i oni su i sastavili tekst Briselski sporazum a briselski sporazum samo pošte Evo, pominjete Evropsku uniju, pa se pitamo kakav je vaš stav, a tiče se pritisaka koje dolazi iz Evropske unije, uopšte iz međunarodne zajednice, o uvođenju sankcija Rusiji i koliko ćemo moći da budemo pod tim pritiskom, koliko ćemo taj pritisak moći da izdržimo da ne uvedemo sankcije Rusije? Pa ja gledam sad na osnovu nekog iskustva koje imam da rat neće brzo prestati. Kad kažete neće brzo, što pa ne treba? Pa neće da... brzo, sve dokle Ukrajinci ovo zapišite, ne polože oružje i kažu mi više nećemo da ginemo. Da se zahvale onima koji pomažu, da svakog dana trocifren broj u proseku pogine od građana Ukrajine i da im oni kao daju pare, daju im sredstva, ovaj, oružje i tako dalje. Šta to znači? Do posljednjeg Ukrajinca. Znači, rat može da prestane kad Ukrajinci polože oružje i kažu mi više ne želimo da ginemo, mi i naša deca, naši unuci, jer neće niko da odustane. Evropa neće da odustane, Amerika neće da odustane, oni su glavni inspiratori i podstrekači i dobavljači svega onoga što se zove ratno-vojna oprema. A da li će Srbija odustati od ideje da se ne uvode sankcije Rusiji. Pa Srbija mora da gleda srpske interese. Uh -huh. I pitanje je šta će biti u narednom vremenskom periodu, ali očigledno da sad da uvedemo sankcije Rusije, rat neće da prestane između Rusije i Ukrajine. I rat nije ni počeo između Rusije i Ukrajine, zahvaljujući, odnosno da okrivi neko Srbiju zbog toga. Još se često upoređuje Kosovo sa nekim teritorijama ovaj, u Ukrajini, što nije dobro, ovaj, ali ja se nadam da politika koju vodi predsjednik Aleksandar Vučić će, će nadvladati Ukrajine i e, pravo i suverenitet jedne države koja se zove Srbija ne može niko da ugrozi, bez obzira na svokodnevnog pritiska koji e, imali i ti ambasadori i, i, i svi oni koji e, odlučuju u sudbini građana Srbije, kada dođu sa jednim mišljenjem u Srbiju, posle dve godine oni vide da to nije to. Da Srbija nije izazvala nijedan rat i da Srbija nije... E, vodila e, osvajačke ratove, već odbrambe ne. Branili smo Srbe i srpski narod tamo gdje je živio na prostoru bivše Jugoslavije. I ko je odgovarao u Hagu i Haškom tribunalu samo Srbi? A gdje su oni drugi? Oslobođeni i nedostatka dokaza, upobijeni svedoci i tako dalje.